pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Isplata majskih penzija u Crnoj Gori počeće danas, najavljeno je iz Fonda penzijskog i invalidskog osiguranja. U Crnoj Gori danas će biti promjenjivo oblačno, a uglavnom od sredine dana mjestimično kiša u kontinentalnim predjelima, ponegdje i pokoji pljusak sa grmljavinom. Specijalno tužilaštvo za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije provjerava da li je tokom privatizacije budvanskog hotela Avala i Kolašinskog Bjanka bilo pranja novca. Elektroprivreda Crne Gore EPCG planira da njeni akcionari ove godine prvi put u istoriji firme podijele profit od 25 miliona eura, saznaje Pobjeda. Odluke koje imaju za cilj jačanje ličnog i profesionalnog integriteta zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova, a time i integriteta same institucije, predstavljaju snažnu mjeru u borbi protiv korupcije, poručeno je sa današnjeg sastanka kome su prisustvovali menadžerka integriteta MUP-a Biljana Dulović, šef odjeljenja policijskog programa Ženevskog centra za demokratski nadzor nad oružanim snagama DCAF Paulo. General potpukovnik SAD Steven Wilson tvrdi da ruski bombarderi ne poštuju međunarodne norme kada lete blizu Britanije, Baltika ili Skandinavije. Budući menadžeri restoraterstva i kulinarstva u prestižnom hotelu Regent u Porto Montenegro imaju mogućnost da prošire svoje teorijska znanja, ali i da ih praktično primjenjuju i usavršavaju. Luštice Development AD i Ministarstvo održivog razvoja i turizma predstavili su danas nagrađena arhitektonsko-urbanistička rješenja sa međunarodnog konkursa za dizajn promenada hotela, prvog od 7 hotela koliko će biti izgrađeno u turističkom kompleksu Luštica Bay u zalivu Trašte nadomak Tita. Američka ambasadorka u Crnoj Gori Margaret N. Uehara priredila je danas iftar u Islamskom kulturnom centru u Baru povodom islamskog vjerskog praznika Ramazana za više od 60 gostiju različite etničke i vjerske pripadnosti. U Crnoj Gori od 71 srednjoškolca romske populacije 4 ima negativne ocjene na kraju školske godine, dok je 3 napustilo državu, kazala je predstavnica Romskog obrazovnog fonda RF Nataša Kočić-Rakočević. Fakultet za državne i europske studije FDS raspisao je konkurs za upis 50 studenata 10. generacije osnovnih studija, kao i za specijalističke i magistarske studije. Treća međunarodno naučno-stručna konferencija Mediji PR danas je u Bijelom Polju okupila 50 eminentnih naučnih i medijskih poslenika iz 13 evropskih država. Ministarstvo ekonomije spremno je da za radnike rudnika boksita uradi sve u okviru svojih nadležnosti, počevši od socijalnog programa preko rješavanja pitanja povezivanja staža do raspisivanja tendera za koncesije, poručili su predstavnici tog resora. Opširnije na portalu www.crna.gore.me